Poštovani gledoci, dobar dan i dobrodošli u novo izdanje emisije Na domaćem terenu. Naš gost je jedan od najvećih entuzijasta u svijetu borilačkih sportova u Crnoj Gori, Mladen Jokmanović, kome naravno na početku ovog razgovora želimo dobrodošlicu. Mladene, hvala što si se odazvao našem pozivu. Prije svega, kako sve stižeš, takmičar, sudija, trener, dva kluba, nije ni malo lako, pretpostavljam. Luka, hvala na komplimentu. Ja sam od malih nogu u borilačkim sportovima. Počeo sam sa judom, nakon toga dodao džiu-džitsu i brazilski džiu-džitsu. Čak sam se takmičio i u rvanju i u sambou. Ostao sam u tome nakon završenog fakulteta i jednostavno odlučio da uz mene, naravno, i moj brat Marko je tu. Odlučili smo da krenemo svojim putem, da radimo na jedan, da kažem, originalan način, neku najbolju varijantu kako smatramo da treba, kako se radi na zapadu. I eto, već 16 godina od kad je osnovan prvi klub, nakon toga je drugi. To je već posebna priča. Išao si na mnoge kampove, na mnoge seminare, crpio znanje znatno iskusnih boraca kako iz judoa, tako i iz brazilske džiu-džice. Pa koliko je to teško sada prenijeti na ove naše mlade generacije? Pa nije teško. Meni je zadovoljstvo. Ja volim to da radim i pronašao sam se u tome. Nije bilo, naravno, ni malo lako. Izazov je baviti se jednim sportom ozbiljno, a ne sa dva, odnosno tri. Eto, ja se i dalje takmičim u jednom od, da kažem, mojih sportova, a sudim u druga dva sporta i, znači, trener sam podjednak u svima njima. Kampovi, usavršavanja, seminari su nešto što mora da se prati. Usavršavanje je i učenje jedan konstantan proces. Ja sa tim, da kažem, nemam problem, ne mislim da sve znam i ne postoji čovjek koji sve zna. Tako da svaku priliku i dan danas, pored svih tih iskustava i varijanti, prihvatim i iskoristim i zadovoljstvo mi je raditi i sa djecom i sa odraslima i mislim da se to vidi i kroz rezultate i kroz naš neki odnos koji je prije svega drugarski, ne samo, da kažem, profesionalan u smislu trener-takmičar. Tako da, otprilike je to neki odgovor. Eto, pomenuo si rezultate, gotovo da nema turnira, a da se ne vratite sa pregršt medalja, tako je bilo i ovoga puta. U ostalom, nastupi na turnirima u Skoplju su povod i ovog našeg razgovora. Da krenemo od tog prvog dana vikenda, od subote. Judo klub Stara Varoš je nastupio i uspjeli ste da donesete 9 medalja. Koliko si zadovoljan nastupom svojih izabranika? Pa veoma sam zadovoljan. Naravno, bilo je 12 naših džudista koji su nastupili. Osvojili smo 9 medalja. To je sasvim okej, da kažem, skor i rezultat. Boško Zindović je osvojio zlato. Imali smo 2 srebra, Maksim Bulatović i Branka Mujović, i 6 bronzi. Da ih sad ne zaboravim, imali probaću. Znači, Branka Mujović je duplirala medalju u starijem uzrastu. Zatim Danilo Ermolaev, Andrija Cipranić, Lazar Ričević i Uroš Boljević. Mislim da sam uspio sve da nabrojim. Što je karakteristično za Skoplje Open je da su na ovom judo turniru su bila samo 3 uzrasta. Tako da smo izveli u sva 3 uzrasta smo imali mnogo mlađe takmičare. Naprimjer, naši poletarci koji su inače do 10 godina, takmičili su se do 12 godina. I uzeti u tom uzrastu srebro i bronzu je veoma impresivno, jer oni, što je tu bila neka naša logika, da se oni, da kažem, kale, da imaju što više borbi, što više nastupa, da bi im predstojeći turniri, kada budu u svom uzrastu, bili lakši.
Tako da smo veoma zadovoljni tim nastupom, znači i čak i takmičari koji ovog puta nisu uspjeli da dođu do medalja, Balša Sinđić, Lazar Mitrović i Nikola Mitrović su imali po dvije pobjede. Dvije pobjede i dva poraza ili dvije pobjede i jedan poraz. I tu, u tim situacijama takmičarima ne može da se pregovori ništa jer nije kiks u prvoj borbi, nije da su ostali nedorečeni, nego upravo to što je bio cilj da se što više bore, da steknu iskustva, to je i ostvara. Koliko je teško baš njima objasniti da zapravo nijesu razočarali ako su upisali jedan poraz, a prethodno su dobili dva meča. Kako oni uopšte prihvataju te porazi, kako se nose sa njim? Pa borilački sportovi su, da kažem, surovo realni. Surovo realni i judo konkretno traži jednu vrstu perfekcije. Njegova pravila su takva rigorozna. Judo je, da kažem, dosta strog. Ne dozvoljava popravku, popravni ispit, ne dozvoljava skoro da nema prava na grešku. Tako da pobijediti dvije borbe, izgubiti treću, znači samo da mora neki detalj da se popravi u pripremama, u nastupu, možda neki drugačiji pristup, možda malo trema, adrenalina previše, prevelika želja za dokazivanjem. I kada mi to vidimo, usresredimo se na taj detalj, drugačije ne možemo da dođemo do tog, da kažem, ključa. Usresredimo se na taj detalj i na sljedećem nastupu ili eventualno za dva nastupa, tri, to je riješeno i tako napreduje takmičar. Na Skopje Openu naročito je odskočio mlađani Boško Zindović, upisao je tri pobjede, naročito impresivan bio je u tom finalnom meču gdje je pobjedio bukvalno duplo većeg vršnjaka. Da, Boško Zindović je, da kažem, iskusan dječak. On vježba već dugi niz godina, znači sigurno preko 4, možda i preko 5 godina da je u judovu. Nastupa konstantno, znači skoro svakog, ako ne svaki drugi vikend, on ima takmičenje. Na ovom turniru je bio mnogo dobar, pokazao jednu zrelost, iskusan rad za dječji uzrast. Nastupio je do 12 godina, znači uzrastu mlađih pionira. Pobjedio je dvije borbe prilično lako i u finalu. Je bio jedan veoma atraktivan meč gdje se pokazala prava ta srž judo. A to je da slabiji, možda fizički manji protivnik pobijedi nekog ko ima jače fizičke atribute. On je uspio da pobijedi bukvalno duplo većeg protivnika od sebe. S tim što naravno on ima, Boško ima svoju građu, manji je, zdepastiji je borac, što se kaže klasični džudista izgledom, a borac je bio izuzetno tanak i visok, znači očigledno mnogo snažniji. Međutim, Boško je, mislim, bio iskusniji, uspio da pobijedi i što je karakteristično je, u jednom trenutku mislim da su se zaustavila i prvo i treće borilište, jer toliko je taj meč bio interesantan za oko, da je, znači, to finale je bilo mala atrakcija takmičenja, jer niko nije očekivao da, kolika je bila vizualna razlika između ta dva takmičara, da će on ipak da pobijedi. Tako da ostavio nam jednu lijepu uspomenu i priču za sebe i mislim da nakon ovoga on će da bude dva puta bolji nego što je bio prije Skoplje. Eto, mi smo napravili jedan kratak intervju sa mladim Boškom Zindovićem i to ćemo da čujemo u narednih par minuta. Boško, sve čestitke na ostvarenom rezultatu u Makedoniji. Donio si dvije medalje, zlatnu u judovu, bronzu u brazilskoj jiu-jitsu. Koliko si zadovoljan nastupom i da li si očekivao da ćeš biti tako uspješan? Hvala. Očekivao sam da ću biti ovako uspješan. Naravno, i judo sam mnogo zadovoljan za zlato iz brazilskog jiu-jitsu, a bronza, da sam mogao više da se potrudim, ali šta da se radi, na sljedeći takmičenju se potruditi, da bude mnogo bolji. U judovu ostvario si tri pobjede, došao do zlatne medalje. Da, na dvije borbe sam pobjedio na Ippon, a na treću sam pobjedio na Vazari.
Nije si se uplašio rivalu u finalu koji je bio zaista mnogo veći od tebe? Nisam se uplašio. Šta je to nedostajalo da budeš zlatni u brazilskoj jiu-jitsu? Rekao si sam da se nisi potrudio, da li je možda nedostajalo možda više hrabrost ili da, nečeg drugog? Da, hrabrost mi je najviše falio. Koliko već treniraš judo, a koliko brazilsku jiu-jitsu? Judo trenira već 5,5 godina, dok brazilski jiu-jitsu već 5,5 godina. Redovno osvajaš medalje, ovo nijesu tvoje prve, klubi izdvojio do sada, gdje ti je bilo najbolje? Najbolje mi je u Makedoniji sad bilo. Šta te očekuje do kraja godine, da li imaš namjeru da budeš istrajan u judovu i brazilskoj jiu-jitsu i šta ti više odgovara, šta više voliš da radiš? Pa volim da oboje najviše radim i očekujem do kraja godine da se isto ovako trudim. Kako si zadovoljan radom u klubu, trenerom i kakva je konkurencija u Crnoj Gori? Konkurencija je pa teška. Naravno, radovi u klubu su mnogo zabavni i zadovoljan sam s njima. Hvala ti puno na razgovor. Mladene, čuli smo Boška i njegove impresije. Nastavljamo da pričamo o tom turniru Skopje Open. Kakva je bila generalno konkurencija i jeste li iznenađeni brojem učesnika na samom takmičenju? Pa, takmičenje okupilo preko 200 takmičara. Sad tačnu cifru ne znam, možda 20-30 preko. Učesnici Makedonija, naravno, Crna Gora, Kosovo, Albanija, Bugarska, mislim Grčka i Moldavija, koliko sam uspio da vidim. Malo drugačija konkurencija nego neka klasična što se tiče međunarodnih takmičenja u Crnoj Gori, u Srbiji, u Bosni. Malo, da kažem, raznovrsnija. Očekivani je jedan nivo balkanskih takmičenja. Htjeli smo da djeca malo promijene. Da na Skopje Openu nismo do sada učestvovali. Judo klub Stara Varoš nije učestvovao, naše prvo učešće. Veoma fino organizovano takmičenje, sve u najboljem redu i mislim da ćemo da ga uvrstimo u naš kalendar da bude tradicionalan naš nastup na njem. Šta je to što vas u narednom periodu očekuje kada je u pitanju Judo klub Stara Varoš? Judo klub Stara Varoš već ovog vikenda planiramo nastup na Kupu Berkovića. On nam je relativno blizu i veoma je dobar za sticanje iskustva mladih boraca. Nakon toga očekuje nas prvenstvo Evrope, znači imat ćemo predstavnik Branko Mujović. Nadam se da će to sve i pripremi sve proći u najboljem redu u Poreču u Hrvatskoj. Nakon toga, odnosno prije toga, izvinjavam se, Spinel Cup u Kotoru. Međunarodni turnir također i već u septembru prvenstvo Balkana. Tako da imamo pune ruke posla i nećemo uopšte prekidati sa treninzima ovog ljeta. Znači, nećemo praviti ni malu ljetnju pauzu, već ćemo konstantno da radim. Da li ima tu neke posebne selekcije kada su u pitanju takmičari, odnosno oni koji će nastupiti na nekom od turnira ili jednostavno vodiš apsolutno sve koji u datom trenutku zadovoljavaju sve te kriterijume? U ostalom, sve zavisi od organizatora koje će sve kategoriju uvrstiti na samom turniru. Pa, kako mi radimo je da mi ne izvodimo prevelik broj takmičara. Judo klub Stara Varoš izabere, da kažem, najbolje takmičare. U tom trenutku bude uvijek, naravno, neko da je bio odsutan, neko da je povrijeđen, da ne može da ide, da li zbog škole, da li iz nekih drugih razloga. Ali ne vodimo apsolutno sve koji treniraju. Jer ne volimo da imamo, da kažem, masovnost, ako smijem da kažem, lažnu, a eventualno da moramo da nam pokvari dan i jedna povreda. Znači, mi volimo da kad izađemo na takmičenje, da bude 10 takmičara, ali 10 da ne moramo da strepimo. Ni ja, ni Marko, kad pratimo takmičare, i mislim da je to najbolji način. Znači, to je malo teža varijanta u smislu da nekad nam se naljuti poneki roditelj, neki takmičar, ali mislim da je to najbolje i za zdravlje takmičara i za napredak,
malo je nezahvalnije u smislu da je možda malo manji broj medalja, ali ako se generacija vodi kako treba, naši nastupi su znali da broje i preko 20 takmičara, dok većinom smo tu, znači 10-15 boraca po turniru. U Skoplju imali ste obaveze i drugog dana vikenda, nastup na turniru Makedonija Open u brazilskoj jiu-jitsu. Vaš klub Mata Leao također ostavio jako dobar utisak. Istina, bilo je više takmičara u odnosu na džudiste, ali isto i više medalja. Pa tvoje impresije sa tog takmičenja? Pa eto, mi ne možemo jednostavno. Imali smo, odnosno vidjeli smo da se kalendarski vežu ta dva takmičenja. Odlučili smo da odradimo to tako. Bilo nam je, odnosno meni, ovaj put sam bio sam sa takmičarima, veoma intenzivno i naporno, ali znači subotu smo, poveo sam dvije ekipe u Skoplje. U subotu su nastupali džudisti, u nedelju su nastupali borci koji se takmiče u brazilskom džiu-džicu. Znači, u subotu 12 džudo takmičara, u nedelju smo imali na Makedonija Openu 24 borca. Osvojili smo 16 medalja, 6 zlata, 5 srebara, 5 bronzi i osvojili smo drugo mjesto u ukupnom plasmanu. Znači, od 17 klubova smo bili drugi i također u plasmanu država. Od 9 država učesnica smo bili drugi na rang listama, tako da moramo biti zadovoljni sa tim nastupom. Desilo se čak i da su naši borci par puta, da kažem, zatvorili kategorije, da smo imali naša finala, dva puta u seniorskoj konkurenciji i jednom u dječijem uzrastu, čak cijeli podijum je bio naš. I prvo, i drugo, i treće mjesto. I to je jedan, da kažem, lijep detalj i verifikacija jednog kvalitetnog rada. Veoma sam zadovoljan s tim nastupom. Klub Mata Leao je zaista prepoznatljiv u regionu. Već duži niz godina ste u samom vrhu kada je u pitanju region. Šta je to što vas u narednom periodu čeka, a tiče se generalno nastupa na turnirima u brazilskoj jiu-jitsu? Pa, brazilski jiu-jitsu ima pregršt takmičenja. Mi se trudimo da ispratimo što više možemo. Veoma je specifična situacija sa tim prelijepim, ali malo nesvrstanim sportom, gdje sve je prepušteno, da kažem, takmičarima u smislu da i dalje ne postoji nacionalni savez i više klubova u Crnoj Gori, već su sve, većinom su međunarodni nastupi u pitanju. Tako da mi imamo par takmičenja na koje smo, da kažem, bacili oko, ali zavisi, imali smo jedan intenzivan period iza nas. Tu definitivno znači, mislim da ćemo raditi Sarajevo Open u disciplini GI. Moramo da vidimo kako da pristupimo Srbije Open u Beogradu. I nakon toga mislim da ćemo barem mjesec dana napraviti jednu malu pauzu. Eto, čisto da i takmičari odmore i da napunimo baterije i onda već napadamo dalje što kalendarski, što nam ne ide, da kažem. Zanimljivo je da imate takmičara iz drugih gradova. Imamo iz Nikšića, iz Danilovgrada. Koliko su oni uporni i istrajni da ostave neki trag u ovim sportovima? Pa veoma smo ponosni na to. Stvarno, ja sam veoma impresioniran i to je, da kažem, prava stvar i volja. Imamo par članova koji putuju iz Nikšića da bi trenirali brazilski džiu-džitsu kod nas, par takmičara koji dolaze iz Puže, iz Danilovgrada. Oni su navikli na to, mislim, oni putuju i do škole i do posla, tako da za njih to nije strašno, a dobar je primjer, na primjer, takmičarima iz Podgorice koji možda moraju da prepješače 10-15 minuta s kraja na kraj grada, da to je sasvim normalna stvar jer imaju ljudi koji
koji dolaze iz drugih gradova. Mada nismo preveliki pa i dosta smo funkcionalni u smislu povezanosti pa sve to funkcioniše. Kako je generalno interesovanje Crnogoraca kako za judo, tako i za brazilsku jiu-jitsu i da li eventualno u vašem klubu ima nekih klinaca koji se prvo predijele za judo pa se eventualno prebace na jiu-jitsu i obrnuto? Pa interesovanje postoji. Naravno, mi znači definitivno je da Crnogorci vole borilačke sportove i imamo žicu za borilačke sportove. Judo je, da kažem, klasika. Judo je opšte poznat. Mislim sad i prosječnog prolaznika da pitamo, otprilike će da zna što je judo. Brazilski jiu-jitsu je malo noviji, malo neistraženiji što se tiče Crne Gore, ali u zadnje vrijeme dobija dosta na popularnosti. Postoji zainteresovanost i za jedno i za drugo. Mi radimo potpuno odvojeno, znači sa našim članovima u zasebnim grupama. U suštini su potpuno dva različita kluba sa istim trenerima. Tako da ukoliko primijetimo da neko dođe s interesovanjem za brazilski jiu-jitsu, ali da ima izuzetnu sklonost bacanju i taj, da kažem, razboritiji, agresivniji neki stil prirodno, mi naravno usmjerimo dijete ili tinejdžera da bi možda bilo bolje da pređe u drugu grupu, znači na drugi sport, ali isto tako imamo članova koji treniraju isključivo jedno. Znači, isključivo jedno. Rijetki treniraju jedno i drugo. To već mora da bude velika ljubav i upornost. I, evo, pomenuli smo, na primjer, mladog Boška. Boško je, na primjer, već, mislim, 5 godina u klubu. On je judoka, on je judista, trenira, nastupa u judovu. Zadnjih 6 mjeseci on je počeo da pohađa i treninge brazilskog jiu-jitsu, tako da ovo mu je jedno od prvih takmičenja bilo, znači, u nedelju i u tome. I prihvatio je to kao dobar trening. Bio je prvi u judovu, bio je treći u brazilskom jiu-jitsu, tako da on je jedan od rijetkih možda 5-6 takmičara koji treniraju jedno i drugo. Sve se može kad se hoće, u suštini pitanje je interesovanje. Ko ti sve pomaže u radu? Tu je Marko Jokmanović, tvoj brat. Da li je još neko uključen? U trenerskom radu, znači, tu smo ja i brat, ja i Marko. Dok, znači, imamo sudija, naravno, imamo, znači, što se tiče brazilskog jiu-jitsu, međunarodnog sudiju Srđana Boškovića uz nas dvojicu. Ovamo u judovu, znači, imamo također dvoje sudija, Petra Mitrovića i Luku Vujačića. Znači, što se tiče stručnog kadra, osposobljeni smo skroz i nastojimo da uvijek damo nekog, da kažem, i u tim strukturama i radimo konstantno. Da li primate nove članove i kada se vrše ti upisi? Naravno, kod nas je upis stalan. Nemamo sad neke fiksne datume kao što to obično bude, na primjer, septembar, januar. To je neka klasika. I jednostavno, otvorili smo, da kažem, upis, jer zna da se desi da neko ko je bio zainteresovan u jednom trenutku, ako upis nije aktuelan, ako je, da kažem, strogo posložen taj termin upisa, u međuvremenu ode na neki drugi sport. Pođe na fudbal, na košarku, a mi u borilačkim sportovima nemamo taj luksuz da gubimo ljude. Već moramo da iskoristimo, znači, svako interesovanje, svaki potencijal. I tako nas je, da kažem, generalno malo u odnosu na fudbal, na košarku. Mislim da je nerealno upoređivati članstvo jednog fudbalskog kluba i jednog judo kluba. Tako da konstantan je upis kod nas i kogo želi da nam se pridruži uvijek može da, bukvalno od danas, od sutra, može da se pridruži našim treninzima. Kako generalno gledaš na situaciju u judo sportu u Crnoj Gori? Čini se da je sport u padu, nedostaju financije, nemamo više ni takmičara u toj seniorskoj konkurenciji na koga bi eventualno mogli ovako s pravom da se uzdamo, da će osvojiti medalju. Kako vidiš ti trenutnu situaciju? A judo u Crnoj Gori je, što se tiče takmičara, standardno kvalitetom.
Mi imamo potencijale, znači definitivno i judo u nekom funkcionisanju je zasebna priča. Je veoma specifičan po tom smislu, dosta turbulentan, bude dosta previranja često. Poslednjih skoro 12 godina da to nije neka konstantna linija napretka, nego krene se pa se stane i tako. Ne bih sad zalazio u detalje, ali u suštini postoje veoma dobri i kadeti, i juniori, i seniori, ako pričamo o tim najvećim nastupima, znači od 15 godina nadalje i naravno dječji uzrasti. Tako da samo treba posložiti tu sportsku strukturu kako treba i uložiti u te mlade takmičare i mislim da ne mogu da omanu rezultati. Što se tiče judova, tu je veliki broj talenata, sad ne bih nabrajao nikoga pojedinačno, ali čak i takmičari koji su uzimali medalje prije, oni su i dalje tu. Oni su i dalje tu, jednostavno i malo i pandemija i cijela ta situacija uticala i naravno situacija u Savezu. Ali čim se, da kažem, to uredi i čim krene sve kako treba, judo ne može, ja mislim, da omane što se tiče Crne Gore. Za kraj, da se malo posvetimo i tvojoj karijeri. Imao si povredu ramena, to si, pretpostavljam, sada već i zaliječio. Kakva je situacija? Da li su u planu neka takmičenja u narednom periodu do kraja ove 2022. Pa imao sam mali peh, odnosno veću povredu, ali uspio sam to da saniram od velikog broja nastupa. Skoro da nisam pravio pauze od kada sam počeo da treniram. Sada se takmičim samo u brazilskom džiu-džicu, znači ne nastupam više u džiu-džicu i u džudovu. Pomogla mi ova, da kažem, pauza i zatišje od koronavirusa. Uspio sam da vratim, da kažem, tu povredu, odnosno da je otklonim, da se vratim u normalu. Imao sam jedan nastup na Vienna Openu u Beču. Veoma sam zadovoljan tim nastupom, znači osvojio sam 2 zlata i srebro. Mislim da imam još par godina, ukoliko opet ne bude nekih povreda, ali nema više ni sad neku pretjeranu ambiciju da nešto dokažem. Mislim da dovoljno sam ostvario nekih rezultata, tako da jednostavno još imam želju, vuče me, još sam tu sam i da pomognem momcima. Ja i Marko treniramo svakodnevno s momcima u klubu, tako da mislim da im je to također značajno, da imaju, da nisu, da kažem, oni ti na kojima je sav teret, nego da imaju i dobar sparing i da neko gura ispred njih, da može da im ukaže na neke stvari. Tako da dok god ne budem morao totalno da prestanem s treninzima, mislim da ću biti tu nekako. Mladene, hvala puno na ovom zanimljivom razgovoru i svakako puno sreće u daljem radu. Hvala tebi puno na pozivu. Toliko, poštovani gledalci, u ovom izdanju emisije Na domaćem terenu. Hvala na pažnji i ostanite i dalje uz program Televizije TV7. Doviđenja.